Smiluj mi se, Bože, smiluj mi se, jer moja duša u tebi traži utočište. U senci tvojih krila potražit ću utočište, dok nesreća ne prođe. Bogu svevišnjem vapijem, Bogu koji sve za mene čini. Sa nebesa šalje i spasava me, sramoti izvrgava onog ko me gazi. Bog svoju ljubav i istinu šalje. Među lavovima ležim, među ljudožderima, čiji su zubi koplja i strele, a jezik oštar mač. Budi uzvišen nad nebesima, Bože, tvoja slava nad svom zemljom. Mrežu postaviše za moje noge, dušu mi obuze teskoba. Jamu iskopaše predamnom, ali sami u nju upadoše. Srce mi je postojano, Bože, srce mi je postojano. Pevaću i sviraću. Probudi se, dušo moja. Probudite se, harfo i liro. Zoru ću da probudim. Zahvaljivaću ti među narodima. Gospode, psalme ti pevati među narodnostima. Jer tvoja ljubav je velika do neba i tvoja istina do oblaka. Budi uzvišen nad nebesima, Bože, tvoja slava nad svom zemljom.